U Novom Sadu je drugi dan festivala uličnih svirača. Otvoren je sinoć tradicionalnom povorkom ispred Banovine i nastupom francuske pozorišne trupe. Nastavljen je u podgrađu Petrovaradinske tvrđave bogatim programom. Festival je okupio i gotovo stotinu umetnika iz celog sveta. Među muzičarima prvi put ove godine su i džez majstori, a publika će moći da gleda još glumce i akrobate. Posebni programi pripremljeni su i za autobuse gradskog saobraćajnog preduzeća koji prevoze posetioce do podgrađa Petrovaradinske tvrđave.